Istoričar akademik dr. Andrej Mitrović ostavio je neizbrisiv trag u srpskoj istoriji i kulturi. Razgovor koji je svojevremeno uživo sa njim vodio novinar Miloš Jeftić u emisiji drugog programa Radio Beograda, objavljen je u knjizi koju je prelistavala čitalačka publika u Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić. Zadovoljstvo je bilo tom prilikom čuti i glas akademika Mitrovića, koji se između ostalog osvrnuo i na godine provedene u Kragujevcu, gde je rođen. To je u stvari životno stručni portret jednog od naših najboljih istoričara o kojem Kragujevčani treba da se stalno govore i da se ponose. To je ličnost koja je umela da da veliku i značajnu procenu. Mi smo zgoli pre dugo godina, ali moram da kažem da je i danas svaka njegova reč aktualna. Andrej Mitrović je spadao u istoričare koji su umeli i znali da procene vreme i da naprave jednu sjajnu objavu budućnosti. Svedočanstvo o svom vremenu i društvenim prilikama koje je izneo dr. Andrej Mitrović od izuzetnog je značaja, a njegova analiza i zaključci o istorijskim tokovima vanvremene su i danas aktuelni. Ja mislim da je on u onoj grupi naših istoričara koji su svojim delom, svojim angažovanjem u javnom životu doprinijeli da naša istorijska nauka i uopšte javnost dobije jedan dobar put, dobar putokaz. Ja sam inače s Andrejem Mitrovićem studirao zajedno, tako da je taj razgovor bio dosta prijateljski. Objavio je za života dr. Andrej Mitrović više od 300 naučnih radova i knjiga, bio je dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti. Po mnogo čemu renesansna ličnost, sintetizovao je u svojim tekstovima koji su imali i literarnih vrednosti, mnoga znanja koje je posjedovao i to je odredilo kvalitet i posebnost njegovog dela. Razgovor sa Andrejem Mitrovićem jedan je od 1500 koje je novinar i publicista Radio Beograda vodio u svojoj emisiji sa znamenitim ljudima Srbije. Neki od njih su i objavljeni poput ovog.